Ne propustite u kazalištu Kerempuh. Molijerov škrtac. U režiji Dore Ruždjak-Podolski i dramaturgiji Tomislava Zajeca. Ovaj bezvremenski biser komediografske literature, naš sjajni glumački ansambl, predvođen Hrvojem Kečkešom u glavnoj ulozi, po prvi puta dovodi na daske Kerempuha. Spoj klasike i suvremene dramaturgije. S elementima pop kulture, te stihovima poznatih estradnih hitova, uz mnoštvo komičnih i osebujnih likova, garancija su pravog kazališnog užitka. Provjerite sami zašto je ova scenska poslastica odmah oduševila i publiku i kritiku. Dođite u Kerempuh.